Elektroprivreda Republike Srpske sa 30 i hidroelektrane na Trebišnici sa 70% učešća. 2011. godine osnovali su novo javno preduzeće hidroelektrane Dabar sa ciljem da poslije 30 godina počne realizacija projekta Gornjih horizonata i izgradnje niza hidrocentrala od Nevesinja do Bilečkog jezera. Investicija izgradnje prvog objekta hidroelektrane Dabar procijenjena na oko 180 miliona evra, od čega bi četvrtinu sredstava obezbijedili osnivači, a ostatak bi se gradio kreditnim sredstvima. Glavni izvođački projekat još nije završen, a u istražne radove, projekat i pristupne putove do sada je uloženo oko 12 miliona maraka. U Elektroprivredi smatraju da se uz manje poteškoće radovi na ovom velikom projektu odvijaju planiranom dinamikom. Što se tiče HE Dabra, radovi idu predviđenom dinamikom u sve one teškoće koje su neminovne u realizaciji takvih projekata gdje imamo određenih prepreka na koje nismo ni računali, ali definitivno radovi se odvijaju u skladu sa planom. Moguća su manja kašnjenja, ali trudimo se da u nekim drugim narednim koracima praktično nadomjestimo izgubljeno vrijeme koje smo uglavnom izgubili zbog procesa nabavki i zbog Agencije za javne nabavke koja zaista značajno usporava sve te aktivnosti. Mi možemo sada sa zadovoljstvom konstatovati da je što se tiče HE Dabra ovo najveće gradilište u Republici Srpskoj, pa moglo bi se reći i u regionu, da je trenutno u toku su radovi otprilike vrijednosti 30 miliona konvertibilnih maraka. Možemo konstatovati sa zadovoljstvom da su pristupni putevi, da kažem, u natpolovičnoj većini nekakvoj radova završeni, da su ugovoreni radovi za vodosnabdjevanje što se tiče HE Dabra i da je izvođač uveden u posao, da su ugovoreni radovi za dalekovod i trafostanice. Utrošeno je za istražne radove 4 miliona, 500 hiljada maraka utrošeno za za projektantski nadzor i sintezne izvještaje, utrošeno za cijepanje parcela, provođenje kroz operat, utrošeno za eksproprijaciju, utrošeno utjecaja. Za studiju utjecaja 400.000 maraka, utrošeno za ove puteve, za vodovode, za dalekovode. Projekat, dokumentacija i ona je već uplaćena. Glavni projekat radi Institut Jaroslav Černi iz Beograda i švajcarska kompanija Šljuki, a čelnici Dabra očekuju da će projekat glavnog tunela dugog 12 km biti završen za 2 mjeseca, dok bi se tenderska procedura oko odabira izvođača radova mogla završiti najranije do kraja godine. Guramo da tunel bude prvi do kraja februara, jer za njega treba najmanje 4,5 godine. Najduže traje izvođenje se, a kompletan ugovor za projektovanje svih objekata je do kraja aprila, da se isprojektuje sve. Mi radimo apsolutno dan, noć da taj tunel, projekat tunela bude završen. Bilo je obećanje i majke mi i potpis svi da će do kraja januara, mi sad sve činimo da bude do kraja februara. Kompletiran, molim vas, ne urađen, nije pitanje urađen. Mi moramo dobiti revidensku klauzulu da bi išli prema građevinskoj dozvoli. Mi sve činimo, apsolutno, sve činimo da taj projekat tunela bude završen do kraja februara da bi se išlo u proceduru. Predsjednik Dodik ranije najavio da će hidroelektrana Dabar biti završena do kraja 2016. godine, ali imajući u vidu da će samo probijanje glavnog tunela do postrojenja i brane pošćenje trajati minimalno 4,5 godine, već sada je izvjesno da će rok biti prolongiran. Ranije je bilo najava da će hidroelektrana Dabar biti na mreži 2016. završena do 2017. godine. Sad ste rekli za tunel kopanje 4 godine, znači definitivno neće biti završeni radovi u predviđenom roku. Kako je to ranije najavio predsjednik Dodik? Pa ja ne znam što je... Molim vas, slušajte. Da li će biti za tri i po četiri, molim vas da sada oko toga... To je plan. Projektantski plan je 4,5 godine. Je li znao predsjednik Dodik da će se rušiti tender za izradu glavnog projekta? Nije. Pa vi znate ko upravlja tenderima. Ja vas najviše molim i sada pozivam, nemojte više oko toga govoriti, prije svega gospodina iz Bena. Slušajte, sad smo izabrali lokalnu firmu za 2 posla u Nevesinju. Za jednu već ima žalba. Kad će?
Sa osnivanjem preduzeća u Hercegovini, a prije svega u Nevesinju, povela se i stručna rasprava oko projekta, visine brane Pošćenje i površine nove vještačke akumulacije. Jednom od čelnika Elektroprivrede i narodnom poslaniku Iliji Taminđiji, njegovi sugrađani su slali pisma i upozoravali ga u više navrata na moguće propuste koji bi se mogli pojaviti u završnom izvođačkom projektu. Pa ja mislim da su renomirane projektantske kuće iz Beograda dobile posao na projektu, tako da ja ne bi ulazio u detalje. Mislim da se ništa nije mijenjalo u odnosu na neku raniju varijantu koja je bila 80. godina nekog idejnog rješenja što se tiče tehničkih detalja. To nisu zvanični prijedlozi, to su bili prijedlozi prilikom idejnog rješenja prije možda 50 godina. A sada se ne ustupa od onoga što je znači bilo aktualno 80. godina. To je vodoprivredna dozvola koja je data tada i aktualna je samo inovirana. Također u određenim stručnim krugama vodila se i rasprava zbog čega se gradi 20 kilovoltni dalekovod do mašinske zgrade i postrojenja i zašto nije rađen 35 kilovoltni dalekovod, jer bi se na taj način lakše mogao riješiti problem rezervnog napajanja Nevesinja električnom energijom. Na šta ćete, gospode Milutinoviću, kašti taj 20 kilovoltni dalekovod kad on nije kompaktibilan sa ostalim vodovima? Svi su ili 35 kilovoltni ili... To ostavite kad budu ovdje elektroinženjeri koji su projektovali, pa razgovarajte s njim. Samo za istraživanje terena do sada je uloženo 4 miliona maraka, a u javnosti se špekuliše da su bušenja i sondaže terena bile suvišne i da su rađene na istim mjestima gdje su i prije rata vršeni istražni radovi. Mediji su pisali da je tender bio namješten i da je rukovodstvo hidroelektrane Dabar rodbinski povezano sa vlasnikom firme Zigma iz Nikšića, ali direktor Radivoje Bratić ne želi da govori o medijskim špekulacijama. I ostali Nevesinjaca koji su... Molim vas, ne odgovaram, rekao sam neću odgovarati, molim vas, neću odgovarati. A samo može još jedno pitanje, da li ste rodbinski vezama sa firmom iz Nikšića koja vršila izdrživanje iskope? Molim vas, neću, srećemo se na sudu pa ćete vi dokazati da sam u rodbinskoj vezi. Pa ne, samo pitamo da, jeste... Dobit ćete poziv. Pa pitamo vas dobit ćete... Dobit poziv, molim vas, pa ćete tamo vi pitat mene, a ja ću vas pitati. I tačka. Može, ne odgovaram na ta pitanja, neću više na jedno, rekao sam u startu, nemojte mi postavljati pitanje. Pa to je jedno prirodno pitanje, u javnosti se špekuliše da ste rodbinski povezani sa firmom koja je vršila istraživanja, koja su već ranije bila urađena. Ja, pa čujete li šta govorim? Na sudu će ovo čovjek postaviti pitanje. Evo već kad imate već desetak, ajte vama ništa ne znači još vjetri. Zaista se radi o špekulacijama, znači niti se radi o bliskim rođacima, vi ste već sad prešli u sferu nečega što je predmet nekih drugih organa, pa molim ukoliko imate informacije takve prirode, slobodno to prijavite nadležnim, a što se tiče nas, ti radovi su vrlo kvalitetno obavljeni, znači radi se o jednom projektu, svi stručnjaci koji su bili ovdje, koji su došli i radi svoje informisanosti na realizaciji ovog projekta su rekli da se radi o najsloženijem projektu u regionu. I mi sa velikim zadovoljstvom možemo konstatovati da su istražni radovi obavljeni onako kako treba. To konstatuje i ovaj glavni izvođač, znači koji realizuje glavni projekat, konstatuje da je to urađeno i blagovremeno i na način koji je primjeren za jedan tako značajan objekat. Šta je uzrok nervozi direktora Bratića nije nam poznato, ali zvanično do sada nije bilo veće istrage o trošenju sredstava tokom pripremnih radova u protekle 3 godine. Dok je SNSD imao vlast u Trebinju, tu je i bilo i sjedište hidroelektrane Dabar. Ali nakon što je Bileća ostala jedino uporište vladajuće stranke u Hercegovini, vlada je odlučila da sjedište ovog javnog preduzeća izmjesti u Bileću. Najveći dio potopljenog zemljišta za novu akumulaciju nalazit će se na području Nevesinja, a sjedište firme traži i mala opština Berkovići. Bileća i Trebinja dobijaju naknadu od HET-a, Gacko od termoelektrane, dok Nevesin ima skroman budžet jer nema naknadu za korištenje prirodnih resursa. Od Nevesinske puške do otadžbinskog rata u proteklih 150 godina, ovo malo mjesto dalo je ogroman doprinos u svim borbama i ratovima za slobodu. Nevesinci su od vajkada bili prepoznatljivi po izuzetnoj hrabrosti, moralnosti, skromnosti i poštenju, pa ako bi u vlasti bilo malo pravde, logično bi bilo da sjedište firme bude u sjevernoj kapi Hercegovine, jer bi se tako smanjilo iseljavanje i doprinijelo opstanku stanovništva na ovom strateški važnom prostoru.
što se tiče hidroelektrane Dabar, Nevesinju praktično znači sve. Nevesinje 50 zadnjih godina praktično očekivalo početak izgradnje gornjih horizonata i napokon smo dočekali to. I sva infrastruktura i svi poslovi koji su vezani za opštinu Nevesinje bile su vezani za gornje horizonte. Izgradnja hidroelektrane Dabar u svakom slučaju daje nadu građanima opštine Nevesinje da se mogu nadati boljem sutra. A što se tiče radova, u zadnje vrijeme čini se da radovi kreću nabolje i ubrzanim tempom. Nadamo se da će u narednoj godini početi krenuti sa izgradnjom tunela, a to je u stvari najznačajniji dio projekta ove hidroelektrane Dabar. Očekujete li sjedište preduzeća u Nevesinju? U svakom slučaju nadamo se da će sjedište hidroelektrane Dabar biti u Nevesinju. Svi praktično radovi i 920 hektara najplodnije zemlje se nalaze na prostoru opštine Nevesinje i sve praktično građevine osim centrale. Od početka realizacije ovog projekta stižu opstrukcije iz federacije gdje smatraju da će nakon izgradnje gornjih horizonata izmijeniti se i režim voda u Neretvi i Bregavi, dok čelnici Elektroprivrede Republike Srpske tvrde da to nisu pokazala stručna istraživanja i da je dobijena neophodna vodoprivredna dozvola i druge saglasnosti za ovaj projekat. U 7 hercegovačkih opština po posljednjem popisu jedva da živi 70.000 stanovnika, pa bi realizacija ovog kapitalnog projekta značajno doprinijela razvoju ove sirobašne regije i opstanku stanovništva koje se sve više iseljava. Pored toga, značajne površine u Dabarskom, Fatničkom i Nevesinskom polju mogle bi se obrađivati i navodnjavati. Zbog toga se Hercegovci nadaju da gornji horizonti nisu još jedna u nizu predizbornih obećanja i prevara aktualne vlasti i da će vlada u narednom periodu ozbiljno raditi na realizaciji kapitalnog projekta i obezbijediti neophodna sredstva kako bi se povećala proizvodnja struje i omogućio razvoj cijele regije. Zbog usporenih tenderskih procedura i uobičajeno trome i neefikasne administracije, radovi na izgradnji hidroelektrane Dabar kasne i već sada izvjesno da ona neće biti završena i na mreži početkom 2017. godine, kako je to bilo prvobitno predviđeno. Ipak, troma administracija ne utiče na kapitalne investicije naših političara. Radovi na novoj kući direktora Radivoja Bratića su u završnoj fazi. Iz Trebinja za magazin Crno na bijelo, Nebojša Vukanović.